Krizni štab preporučio je 10 dana karantina za djecu koja se vraćaju iz inostranstva. Donijeta je odluka da se pojedine ranije donijete mjere popuste, da se rad ugostiteljskih objekata koji imaju baštu produžava do 1 sat poslije ponoći, dok se rad trgovinskih objekata produžava do 23 časa. Maksimalan broj osoba na javnim okupljanjima u otvorenom i zatvorenom prostoru povećava se sa 10 na 30. Svi naši sugrađani koji odluče da putuju neku od susjednih zemalja trebaju da znaju da je u ovom momentu loša epidemiološka situacija u tim zemljama nego u našoj zemlji i da trebaju da se ponašaju odgovorno i savjesno, pogotovo nakon povratka iz tih zemalja. U ovom momentu, iako se te odluke na dnevnom nivou evaluiraju, nismo doneli odluku o karantini nakon povratka u zemlju. Međutim, kako nam sada sledi početak školske godine, moramo da budemo izuzetno oprezni kada su u pitanju školska deca, tako da savjetujemo svim roditeljima koji su sa svojom decom putovali u neku od ovih zemalja da nakon povratka u zemlju da budu 10 dana u kućnoj izolaciji. Srbija je sada jedna od zemalja sa mnogo povoljnijom situacijom u odnosu na druge zemlje regiona. Poslije dužeg vremena u Srbiji juče nije bilo preminulih od posljedica korone, a ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da je to potvrda da se isplatilo sve što su radili nadležni. Govoreći o najavama da bi Evropska unija mogla da preporuči članicama da skinu Srbiju sa crvene liste, ukoliko broj zaraženih koronavirusom nastavi da opada, epidemiolog Predrag Kon kaže da Unija ima jasno definisan kriterijum. Sve zavisi, nažalost, od epidemiološke situacije. Odmah da vam kažem, mi nemamo i nećemo ni imati, možda će neko da me kritikuje zbog toga, mi nećemo imati sigurnu epidemiološku situaciju, sasvim sigurno do kraja zime. Građani Crne Gore koji se nalaze u samoizolaciji ili karantinu, a nisu pozitivni na virus korona, moći će na dan izbora u nedjelju 30. avgusta privremeno da izađu radi glasanja i nakon toga se vrate u karantin ili dom. Oni koji su pozitivni, a koji se nalaze na kućnom liječenju, moći će da glasaju putem pisma, kao i oni koji se nalaze na bolničkom liječenju. To je navedeno u naredbi koju je na prijedlog Instituta za javno zdravlje noćas donijelo Ministarstvo zdravlja Crne Gore, a u koju je televizija Vijesti imala uvid.